Vojvoda Stepa je naselje u opštini Nova Crnja. Osnovali su ga srpski dobrovoljci, učesnici Prvog svetskog rata i Solunskog fronta. Oni su za učešće u ratu, svoje herojstvo i veliku ljubav prema otadžbini dobili zemlju u Banatu na imanju grofa Čekonjića. Zemlja je deljena Srbima iz Like, Bosne, Hercegovine, Crne Gore, Dalmacije i Banata, dobrovoljcima koji su došli iz Amerike i Rusije sa Galicijskog fronta. Posle Velikog rata, iz kog su ovi ljudi izašli kao pobednici i oslobodioci, za njih je počinjala nova bitka. Ovog puta su se borili da izgrade novi život za sebe i svoje porodice, u Banatu, na nepreglednoj Panonskoj ravnici. Dobrovoljci su novo selo koje je počelo da niče na ledini nazvali Leonovac, po grofovom majoru na koji su došli. Doseljenici nisu bili zadovoljni ovim imenom i 1926. godine su odlučili da naselju daju ime Vojvoda Stepa po slavnom komandantu Vojvodi Stepi Stepanoviću. Grupa doseljenika je otputovala u Čačak kod penzionisanog Vojvode i pitala za dozvolu da svom mestu daju njegovo ime. Ostalo je upamćeno da su Vojvodu našli na Moravi kako peca i izneli mu svoj predlog, a on ih je savjetovao da naselju daju ime nekog ministra, jer će od njega imati više koristi. Nisu ga poslušali i od 1927. godine je Vojvoda Stepa zvanično ime naselja. Danas, posle jednog veka, u selu živi 1400 stanovnika. U centru naselja se nalazi memorijalni kompleks koji čine spomenik Vojvodi Stepi i tabla sa imenima 397 dobrovoljaca, od kojih su mnogi nosioci Obilića medalje, a četvorica i Karađorđeve zvezde. Zatim mural sa likom slavnog Vojvode i haubica napravljena 1918. godine. I 100 godina od osnivanja na najrazličitije načine neguju se sećenja i čuvaju uspomene na pretke, dobrovoljce, osnivače sela. Moramo znati gde su nam koreni i ko su nam preci, da bi uspomena na njih i njihovo delo bila večna.